U izradi kalendara učestvovali su rukovodioci javnih ustanova i organizatori manifestacija da bi se usaglasili kako bi skoro svaki vikend bio održan po jedan događaj vjerskog, kulturnog, turističkog, sportskog i drugog karaktera i da se manifestacije ne bi poklapale u isti dan. Na ovaj način bit ćemo opština koja će već godinu dana unaprijed znati sve dešavanja, odnosno događaje i manifestacije koje će biti održane u toku jedne godine. Nastojaćemo da ovaj kalendar događaja uobličimo u jednu cjelinu i da to bude dostupno kako na internetu, tako i u štampanom primjerku. Što se tiče manifestacija čiji je direktni organizator, turistička organizacija Višegrada, dogovoreno je znači termin tačan za skokove s Višegradske ćuprije, Drinski kotlić, Višegradsku regatu i također smo odlučili da za iduću godinu ponovo pokrenemo manifestacije koje su bile prije perioda korone. Znači ponovo će biti Višegradska pasuljada, sajam sira i vina i festival kraft piva. Pored organizatora manifestacija, ovaj kalendar će biti od koristi i predstavnicima sredstava javnog informisanja, koji će tačno znati kad se šta dešava u Višegradu.